Šetnja uz zvuk valova i miris mora u pauzi od učenja. Zvuči primamljivo, zar ne? Upiši se na Fakultet za odgojne i obrazovne znanosti u Puli, najvećem gradu Istarske županije, kulturnom centru još od rimskog doba. Kao multikulturalni grad, Pula ima i dugogodišnju tradiciju visokog obrazovanja. Fakultet za odgojne i obrazovne znanosti jedna je od sastavnica Sveučilišta Jurja Dobrile u Puli, na kojem se više od pola stoljeća osposobljavaju učitelji i odgojitelji za rad u osnovnim školama i ustanovama ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja na hrvatskom i talijanskom jeziku. Odsjek za razrednu nastavu, odsjek za rani i predškolski odgoj i obrazovanje, odsjek za studije na talijanskom jeziku. Integrirani učiteljski studij traje 5 godina. Preddiplomski studij rani i predškolski odgoj i obrazovanje traje 3 godine. Diplomski studij rani i predškolski odgoj i obrazovanje traje 2 godine. Studirati možete na hrvatskom i na talijanskom jeziku. Na integriranom preddiplomskom i diplomskom sveučilišnom učiteljskom studiju može se izabrati modul engleski jezik, rano učenje engleskog jezika i modul informatika, što se u praksi pokazalo kao prednost pri zapošljavanju. Nastava na kolegijima izvodi se kroz učionička predavanja, vježbe i seminare, ali i virtualno, sustavom učenja na daljinu. Koriste se suvremene metode rada, individualni i znanstveni pristup. Tijekom cijelog studija omogućen je neposredni rad u predškolskim ustanovama i osnovnim školama u obliku stručne prakse i metodičkih vježbi. Studenti time razvijaju i njeguju kompetencije potrebne za rad u odgoju i obrazovanju. Sudjelujemo na terenskoj nastavi u Istri, planinarimo i aktivno istražujemo Istru kroz kulturne znamenitosti, tradiciju, jezik i obilježja zavičaja. Također, sudjelujemo i na terenskoj nastavi u ostalim dijelovima Republike Hrvatske, ali i u susjednim europskim zemljama, Italiji i Sloveniji. Profesori nas uključuju u rad lokalne zajednice i aktivnosti različitih udruga. Primjerice, sajam knjiga za djecu Monte Librić, promociju znanosti na Festivalu znanosti i Festivalu matematike. Izlažemo likovne radove u školama, u gradskoj knjižnici i drugim javnim prostorima. Sudjelujemo u osmišljavanju i provođenju koncerata s vrtićkom i školskom djecom te u natjecanju zborova. Uključujemo se i u organizaciju natjecanja u informatici, matematici i sportu. Studenti se mogu uključiti u znanstvene i stručne projekte nastavnika i objavljivati radove. Dodatno, moguće je usavršavati se na stručnoj praksi i studentskoj razmjeni izvan Republike Hrvatske, Erasmus Plus programom. Svake godine naši najbolji studenti dobitnici su dekanove i rektorove nagrade. U školama i vrtićima, a možemo raditi i u različitim organizacijama i ustanovama koje se bave djecom. Zato, voliš li pričati priče nestrpljivoj djeci, pisati pjesme, slikati na papiru, zamišljajući igru živu, modelirati u glini, čitati u tišini, računati bez straha, svirati i pjevati dok ne ostaneš bez daha, kroz igru istraživati i svaki dan nešto novo otkrivati, upiši se na naš fakultet. Informacije o upisu na fakultet možete pronaći na portalu Postani student i na internetskoj stranici fakulteta, odnosno osobnim dolaskom u Ured za studente i obrazovne programe. Svaka godina ima svojih zanimljivih i manje zanimljivih dijelova. No studiranje je jako lijep i uzbudljiv dio života, tako da sigurno neće biti dosadno i uspomene tih dana će trajati zauvijek. Ogni anno è stato interessante a modo suo, particolare e pieno di novità. Se dovrei scegliere direi il primo e il terzo anno di studi. Il primo perché ho potuto assaporare la vita da studentessa. Ho conosciuto persone nuove da diverse parti del mondo. Mi sono divertita alle feste per gli studenti e alle gite organizzate a Vicenza e Roma.
Il terzo perché ho finalmente provato la sensazione dell'essere insegnante. Ho provato per la prima volta a insegnare a degli alunni ed è stata un'esperienza indimenticabile che mi soddisfa molto. Svaka je godina zahtjevna na svoj način, no upornošću, radom i trudom sve se može savladati. Sicuramente il secondo anno. Le materie erano impegnative ma allo stesso tempo stimolanti e hanno messo alla prova le mie capacità. Pula je uzbuđenje i atraktivna lokacija za studij. Pravi studentski grad. Uz brojne studijske programe nudi mogućnost brzog pronalaska zaposlenja u jednoj od najrazvijenijih regija u zemlji, kao i mogućnost rada u studiji. Pula mladima pruža upoznavanje s ljepotama istarskog krajolika, upoznavanje studenata iz različitih područja Hrvatske i svijeta, studenti na razmjeni Erasmus studenti. Osim toga, u studentskom domu su se izgradila još 2 paviljona u kojima se možemo družiti, a imamo i studentski restoran gdje možemo svakodnevno blagovati ukusna jela. Un forte senso di appartenenza. Pola è una città relativamente piccola, quindi hai la sensazione di conoscere tutti. È facile farsi degli amici sia tra le mura della facoltà che al di fuori della stessa. Professori preparati, nuove esperienze nel campo educativo, ma anche la possibilità di vivere bene con un budget da studente. Ah, e c'è anche dell'ottimo cibo. Također Pula kao turistički grad nudi brojne zabavne sadržaje, a miris mora i bora sigurno će biti inspirativni za postizanje akademskog uspjeha i pozitivnih vibracija. Istaknula bih da nas studiranje u Puli na razne načine priprema za cijeli život. Jako nam se sviđa što neke predmete slušamo i na engleskom jeziku i to nas potiče na daljnji razvoj. Sviđa nam se što ima mogućnosti za sport, na primjer košarku, odbojku, pilates, sve u sklopu fakulteta, a postoji mnogi drugi tečajevi i ostale aktivnosti koje se mogu upisati u gradu Puli. La vita dello studente viene curata sotto molti altri aspetti. La mensa offre dell'ottimo cibo a prezzi ragionevoli. La casa dello studente è nuova e accogliente, ospita studenti da tutte le parti del mondo. Vengono organizzate molte feste, sempre nel rispetto del budget di noi studenti. La nostra università non è tra le più grandi in Croazia, ma siamo come una famiglia e Pola è particolare proprio per questo. Non importa da dove tu venga o quanto ci rimarrai, qui ti sentirai come a casa. Naš je cilj pružiti vam širok spektar znanja iz različitih područja ljudskog djelovanja, potaknuti vas da razvijete raznolike vještine i pripremiti vas za rad s djecom rane i predškolske te školske dobi na hrvatskom ili talijanskom jeziku. Einstein je rekao, nikada nemojte uzeti studij kao obavezu, već kao priliku da prodate u prekrasan svijet znanja. Studiraj fleksibilno, odgovorno, odvažno, zanimljivo. Odaberi fakultet za odgojne i obrazovne znanosti.